Sada ćemo vidjeti kako to izgleda iz uglednog podgoričkog kluba, budući da su Vuk Đudović i Balša Sinđić se okitili srebrnom, odnosno bronzanom medaljom na upravo pomenutom evropskom jiu-jitsu prvenstvu u Rumuniji i jutro su sa nama. Tu je i Mladen Jokmanović, trener jiu-jitsu kluba Stara Varoš Podgorica. Dobro jutro svima, dobrodošli. Čestitamo. Čestitamo i evo Vuče srebrna, a Balši bronzana medalja. Zlato izmaklo za malo, ali svakako čestitki. Da čujemo vaše utiske i kako je bilo zapravo na takmičenju. Hvala puno. Najbrojnije takmičenje do sad. Ovo je, što se mene tiče, prvo neko veće takmičenje da smo radili, što se tiče brojčano ljudi. Bili su preozbiljni takmičari, baš je bilo puno i evropskih prvaka i svjetskih prvaka. Atmosfera je bila brutalna, znači baš preveliki broj gledalaca i to je svuđe nego kod nas, što se toga tiče, popularnije. Atmosfera strašna, puno boraca, odlična organizacija cijelog događaja i dobro je bilo pokriveno i sa medijske strane i sa svake druge strane. Nije bilo toliko teško, samo sam kiksao što se tiče finala. Kiksao sam protiv Austrijanca, dobio sam na početku Francuza, zatim Rumunca koji je osvojio prvo mjesto ovdje na Balkansko i Grk. Njih trojicu, već četvrtog sam kiksao u finalu. Doduše je dosta dobar protivnik, ali ništa što nije moglo da se dobije. Tako da moram da napravim par nekih popravki i smatram da će to biti kako treba. Imamo sad ovo svetsko u oktobar, pa ćemo da vidimo. Spremamo se polako za to, pa da vidjet ćemo. Balš, kakvi su tvoji utisci? Pa, ovo je možda jedno od najbrojnijih takmičenja, najvećih takmičenja za mene. Bilo je isto i prošle godine Evropsko prvenstvo, to su uzeo dvije bronze. A ovo je sad znatno veće takmičenje, za razliku od prošlo takmičenje 10. kategorije, ovo 20. kategorije. Prvo kolo sam se sreo sa predstavnikom Italije, njega sam pobijedio na full ippon. Drugo kolo sa predstavnikom Poljske. U četvrtfinalu sam se sreo sa predstavnikom Austrije, protiv kojeg sam bio diskvalifikovan i samo sam mogao na kraju bronzu da uzmem. Onda sam imao repesaž, sreo sam se ponovo sa predstavnikom Italije, pa sa predstavnikom Francuske i u bronzanom meču sa predstavnikom Njemačke kojeg sam pobjedio svoju bronzu. Koliko ste dugo u reprezentaciji? Ja sam tek ušao što se toga tiče. Novo vrijeme. A Balša? Ja sam jedno 2 godine, 3. Mladene, vi kao trener, kako ste zadovoljni? Evo, pomenuli smo u najavi da je preko 1000 takmičara bilo, je učestvovala je Crna Gora, vidjeli smo sad i rezultate jiu-jitsu kluba Mornar. Kako ste vi zadovoljni? Kako su oni to odradili? Eto, kažemo, zlato je izmaklo, ali... A ne možemo biti nezadovoljni, to je veliko takmičenje. I što se tiče prvenstva Evrope za mlade, ponavljamo već ko zna koji put da je najveće do sad ikad. Svaka kategorija imala sigurno preko 16 takmičara, imali smo kategorije koje su ekstremno brojne, pod 27-8 boraca. Usudit ću se da kažem da je Vuk, što se tiče reprezentacije Crne Gore, bio najbliži zlatu. Ovaj put naša reprezentacija ukupno nije osvojila zlato na ovom prvenstvu Evrope. Vuk je u finalu poražen 4-2, čak je imao neko vođstvo, možda malo neiskustva, mislim da ga je malo ponijela atmosfera, on je htio tu neku atrakciju da napravi nakon 3 pobjede i 4. Ali dobro, što je tu je, mislim da i bolje je za njega dugoročno da postepeno gazi nego da je sad napravio neki preveliki uspjeh pa da se malo obrazi i tako to. Ovako zna da mora da radi. A što se tiče Balša, nam ostaje jedan veliki žal jer je on 5 pobjeda napravio prekidima, pokazao veliku superiornost, jedan čudni sudijski potez. Mi smo imali pravo i na taj challenge, tražio sam challenge sudijske odluke, međutim sudij Slovenije je bio toliko revoltiran tim nečim što se desilo u borbi. Jednostavno Balša nije čuo komandu sudijsku da se meč zaustavi i nastavio je da radi, a to je bilo ogromno navijanje publike, po meni loše pozicioniran
sudije, jer ja sam sudija također, imali smo jedan detaljni razgovor kasnije, naravno, što je bilo, bilo je, ali mislim da bi Balša ne bi imao 5 pobjeda, 1 poraz, imao bi 4 pobjede i možda bi bio prvi da nam je bio bilo ko drugi od te sudijske postave osim gospodin iz Slovenije, ali dobro, što da radimo i to je nešto što mora da se popravi na tako velikim takmičenjima. Ni on kao takmičar ne smije da ulazi u neke akcije, da kažem, pri zaštitnoj zoni koja nije u sredini borilišta. Tako da sve to je jedna velika lekcija za njih dvojicu, oni su veliki potencijali, tek će da pokažu koliko vrijede. Mladene, što sve stoji iza ovih medalja i što možemo da najavimo do kraja godine od takmičenja? Iza medalja stoji mnogo odricanja, rada, mnogo turnira, mnogo puta. Samo do Rumunije mislim da smo imali preko 24 sata puta, ukupno 3 dana takmičenja, bukvalno od zraka do mraka u sali. Oni moraju da rade na sebi, tu se traži skoro pa perfekcija, a to znamo da ne postoji. Jednostavno moraju da teže tome, da se nadaju da će taj dan da se zavrti to neko kolo i da im prođe sve kako treba. Svako ko uđe u borbu za medalju, sjutra dan u istim okolnostima možda ne bi bio treći nego prvi, što je prvi bi bio možda treći. To su sve male nijanse. Nas očekuje, mislim, turnir u Banja Luci, da ćemo da odradimo prvenstvo Balkana u septembru koje je, mislim, u Grčkoj i prvenstvo svijeta u oktobru. Također seniorski nastup, prije svega toga, da ne zaboravim, Nikole Perovića na prvenstvu Evrope za seniore u Njemačkoj. Tako da radimo punom parom, ne smijemo, nema stajanja, nema preskakanja treninga, moramo da radimo ozbiljno. Pokazali su momci da mogu. Naravno, tu smo za njih da im pružimo sve što možemo i da dođemo i sa tim zlatima do kraja godine, mislim. Eto, čuli smo i od kolege Nemanje Pavićevića i njegovih sagovornika, evo sada i od vas, Mladene, koliki je to trud i odricanje. I evo da čujemo za kraj od vas kako izgledaju vaši treninzi, kako uspijevate na sve to uskladiti sa školom. Ti si 9. razred, osnovna škola. Završava se osnovna. Svaki dan na treningu to su velika odricanja, ali kad izabereš neki cilj u životu, ideš na tome da ga ostvariš. I tebi to baš dobro polazi za rukom. Lijepa poruka. Svaka čast Vuče. Organizovanost je ključ što se toga tiče. Trener nas, mi imamo slobodnu volju što se toga tiče. Ne mora svaki dan da se dolazi na trening, ako čovjek ne može da dolazi, ako se ne osjeća da treba, ako mu treba dana odmora. Koč ima opciju da dolazi svaki dan da trenira. Ali kako mi obično doziramo treniramo recimo ponedjeljak, srijeda, petak, ponedjeljak, srijeda, četvrtak, petak. Sve zavisi kako kome odgovara. Pa onda možda između tih, u toj nedelji možda se ubači jednom nedeljno teretana za starije članove ili 2 puta nedeljno. Što se toga tiče, nije teško da se čovjek uskladi samo ako ima dobru organizaciju. Pogotovo što se tiče i škole ili posla, sve zavisi kako ko ima obaveze. Mi vam se zahvaljujemo što ste bili naši gosti i vidimo se narednom prilikom. Bilo je situacija kada ste sa zlatom dolazili, eto to vam želim.